Naročito zbog toga što je ugrožen natalitet u čitavoj Srbiji, a mi sa lokalnog nivoa nastojimo da poboljšamo situaciju. Sve te mere su povoljno uticale na poboljšanje kvaliteta života porodice sa decom, zajedno sa merama sa nivoa Republike, ali se nada da svakako teže da se uvođenjem novih mera upravo podsticajno deluje na porodice, odnosno na povećanje na veći broj rađene dece, odnosno na povećanje nataliteta. U daljim izlaganjima ćete imati prilike da čujete više informacija o demografskoj slici u Srbiji i samim tim u okrugu, a sad ću vas ja upoznati sa merama koje ste ovdje grad pilotni do naše lokalne zajednice. Što se tiče populacijnih mera koje se sprovode, to su novčana pomoć bračnim parovima radi obavljanja vantelesne oplodnje, zatim roditeljski dodatak za prvorođeno dete u porodici, novčana pomoć za treće dete u porodici, zatim besplatan boravak trećeg deteta u predškolskoj ustanovi, besplatno uživanje udžbenici trećeg deteta osnovnoškolskog uzrasta i novo pravo na novčanu pomoć za novorođeno dete čiji roditelji žive na selu. Pored ovih pronatalitetnih mera, da sam navela da lokalna samouprava sprovodi i druge mere u cilju jačanja položaja porodice sa decom i pružanja podrške, to su novčana pomoć nezaposlenim majkama, zatim samohranim roditeljima, za lečenje dece u uzrastu do 18 godina, jednokratna novčana pomoć deci korisnika dečijeg dodatka koja polaze u prvi razred osnovne škole, zatim besplatni udžbenici i užina za decu korisnika Centra za socijalni rad, takođe regresiranje troškova boravka deci sa smetnjama u razvoju, deci bez roditeljskog starenja i deci korisnika Centra za socijalni rad u predškolskoj ustanovi, sportske i studentske stipendije, zatim besplatan prevoz učenika osnovnih i srednjih škola i pojedini projekta koji se vidi. Dakle, ukupna sredstva u budžetu koja se izdvajaju za finansijsku podršku porodice sa decom na godišnjem nivou su oko 60 miliona dinara.